bok svima. Moje ime je Zorana Unković, likovna sam umjetnica, jedna od članica anarhističkog kolektiva Hrana ne oružje, te vas ovim putem pozivam da nam se pridružite na festivalu Etike u Močvari ovaj vikend od 2.4.10. gdje ćemo se družiti zajedno, kuhati, izrađivati, reciklirati, uživati u dobroj glazbi i naravno naučiti puno toga novog. Tako da vidimo se u što većem broju ovaj vikend na festivalu Etike. Ćao!